Naš cilj je da podržavamo decu u svemu što radi i čime se bave. Pre svega im omogućavamo dobru infrastrukturu i ovo je najbolji vid kako im omogućavamo tu dobru infrastrukturu. A sa druge strane, nagrađujemo talentovanu decu i kada ostvare dobre rezultate u sportu, ali naravno i svim takmičenjima školskim koji su u sistemu Ministarstva prosvete. Uskoro ćemo nagraditi đake generacije i najuspešnije takmičare, a sada smo podelili sportske stipendije, ovoga puta 16 sportskih stipendija i kao što sam rekao u obraćanju deci, naš cilj je da Pirot bude sportsko-turistički grad i oni su najbolji promoteri Pirota, naravno najbolji promoteri, uz njih su i deca koje se bave takmičenjima iz matematike, francuskog jezika, engleskog, da ne napominjem sad sve predmete, dakle svi oni takmičari, a lokalna samouprava pokušava da ih podržava i da njih istakne kao dobre primere na koje druga deca treba da se ugledaju. To je naš zadatak, dakle da im omogućimo bezbrižno detinjstvo, dobre uslove za bavljanje i sportom i školom, a da oni postižu takmičenje. Ja sam više puta rekao, kamo lepe sreće da je moja generacija, Nenadova generacija, generacija naših i njihovih roditelja imala ovakve uslove. Mislim da bi mnogo više ljudi ostali u Pirotu i mnogo bolje rezultate bi imali u Pirotu u svim segmentima života. Stipendije se kreću potpuno različito, u zavisnosti od ranga takmičenja, negde oko 108.000 dinara je najveća stipendija na godišnjem nivou u 9 mesečnih rata. Ukupno, ne 9 puta 108, nego ukupno 108.